Poštovani gledaoci, dobro vam dan. Ovo su vijesti radio televizije Novi Pazar. Ja sam Lejla Lipagicić. U protekla 24 sata u COVID ambulantu Doma zdravlja Novi Pazar javilo se 248 pacijenata. Od tog broja 105 osoba se javilo prvi put zbog simptoma sličnih koronavirusu. Analiziran je 91 antigenski test, 5 je pozitivno na COVID-19. Više informacija o trenutnoj epidemiološkoj situaciji u gradu ima Galip Picić. Dva pacijenta iz Raške preminula su u regionalnom COVID centru Novi Pazar usled posljedica infekcije koronavirusom. Na liječenju se nalazi još 180 pacijenata. Proteklog dana hospitalizovano je 17 osoba sa teškom kliničkom slikom i to 11 iz Novog Pazara, 4 iz Sjenice i 2 osobe iz Raške. Kući je otpušteno 12 pacijenata, na respiratorima je 7 pacijenata, dok je 5 na kiseoničkoj potpori. O procesu imunizacije i načinima prevencije razgovarali smo sa direktorom Zavoda za javno zdravlje, doktorom Šefadinom Spahićem. Možemo biti relativno zadovoljni. Do današnjeg dana mi smo vakcinisali prvom dozom preko 8.000, revakcinisali smo preko 4.500. Kad pogledate ukupan broj datih doza, to je preko 12.500. I možemo biti relativno zadovoljni iz nekoliko razloga. Jedan od razloga bio bi zato što smo za sezonski grip davali prosječno zadnjih 6 godina negdje oko 1.000 do 1.500 doza. Znajući da je antivakcinalni lobby na ovom prostoru jako razvijen, to nam je bila isto otežavajuća okolnost. I imajući u obzir stav stanovništva, regionalnog stanovništva u vezi vakcina, mi smo imali problem sa morbilama, ako se dobro sjećate, pre par godina. I ne samo sa morbilama, nego uopšte čak i sa onim vakcinama gdje naša deca nisu redovno dobijala i one vakcine koje su zakonom predviđene kao obavezne. I uzimajući u obzir sve te činjenice, bili smo svjesni da na ovom prostoru ćemo moći da damo, apliciramo negdje između 6 do 7.000 doza vakcine protiv ovog virusa SARS-CoV-2, a mi smo do sada dali preko 8.000, znači da možemo donekle biti zadovoljni. Ako sad uporedimo ovaj podatak sa gradovima iz Srbije koji imaju nešto približan broj stanovnika kao što je recimo Kraljevo, koje je vakcinisano negde oko 35% svog stanovništva, onda kažem da ne bismo baš bili prezadovoljni, nego naprotiv, jer mi smo vakcinisali negde oko 8%, ali uzimajući u obzir sve okolnosti, znači možemo biti relativno zadovoljni. Srbija danas ulazi u četvrti mjesec imunizacije protiv koronavirusa. Od 24. decembra prošle godine dato je ukupno 2.241.510 doza vakcina. Kroz program revakcinacije prošlo je 903.500 osoba. Na Međunarodni aerodrom u Sarajevu stigle su prve doze vakcina putem COVAX mehanizma. Ovo je prva isporuka putem ovog globalnog mehanizma, ujedno i najveća od početka pandemije. Dostavljeno je 23.400 doza Pfizer vakcina. Ministrica civilnih poslova Bosne i Hercegovine Ankica Gudeljević istakla je da će vakcine biti prebačene entitetima i Brčko distriktu. U večernjim satima očekuje se i isporuka 26.400 doza AstraZeneca vakcine koje su, kako su saopštile BH vlasti, izvještene iz COVAX mehanizma. Prijedlog zakona o elektronskom fakturisanju u kojim se sistemski uređuje oblast slanja, prijema i čuvanja elektronske fakture naći će se na današnjoj sjednici Vlade Srbije, objavio je ministar financija Siniša Mali. Navodi da taj prijedlog zakona slijedi najbolju praksu prelaska na elektronsko fakturisanje koje primjenjuju države Evropske unije. Javno-komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija obavještava korisnike da će danas u periodu od 11 do 20 sati doći do smanjenog obima vodosnabdijevanja, kao i da će druga i treća visinska zona ostati bez vode zbog zatvaranja glavnih dovodnih cjevovoda sirove vode zbog neodložnih radova na revitalizaciji hidrocentrale na Pazarištu. Centralne ulice u Novom Pazaru danas i sutra biće zatvorene za saobraćaj zbog snimanja podzemnih instalacija, najavljeno iz gradske uprave. Kojim ulicama je riječ i u kojim intervalima će biti zatvorene, informišite se na našem web portalu.
Novopazarski teniser Hamed Međedović plasirao se u osminu finala ITF turnira u Antaliji nakon što je u dva seta sa 6-4 i 6-0 savladao Rumuna Vlada Dankoa. On će u osmini finala igrati protiv sedmog nosioca turnira Fabiana Marašana iz Mađarske, koji je na startu takmičenja pobjedio njemačkog tenisera Paula Wernera. Turnir u Antaliji igra se za nagradni fond od 15.000 dolara. I na kraju vijesti o vremenu. U Novom Pazaru, nakon oblačnog i hladnog jutra, poslije podne sunčanije, trenutno je u gradu 11 stepeni. Poštovani gledalci, toliko u vijestima. Naredne su tačno za 2 sata. Hvala na pažnji i doviđenja.